11 lica je povrijeđeno u autobuskoj nesreći u mjestu Binježevo u opštini Hadžići. Povrijeđeni su van životne opasnosti. Autobus prevoznika Centrotrans letio je s puta i probio zid porodične kuće Rizvanović. Za nekoliko trenutaka ona se pretvorila u ruševinu. Doslovno preko noći ovi ljudi ostali su bez krova nad glavom. Porodica Rizvanović provela je u ovoj kući cijeli život. Niko se nije nadao da će jedan udar autobusa cijeli život i cijelu kuću pretvoriti samo za nekoliko minuta u ovaj prizor. Mrak. Pak Ruden i njegova majka mirno spavaju, a vozač ovog autobusa gubi kontrolu. Vozilo završava u spavaćim sobama, a kuća Rizvanovića postaje ruševina. Spavao sam tad, bili smo ja i mama u kući i oboje smo spavali. Ona je teže povrijeđena. Ja sam povrijeđen, ali lakše su povrede u pitanju. Vrisci i pozivi u pomoć probudili su i komšije. Ne razmišljajući o svom zdravlju, komšija Jasmin Maslo je pritekao u pomoć. Autobus se nije ni vidio, pošto je u avliji bio i izašli smo, ne znam šta se dešava. Dok nisu počeli se javući, tako je onda komšiluk izašao ovdje i pomogao. Je li bilo djece? Jeste. Su djeca povrijeđena? Nisu. Ali jeste 11 putnika. U bolnici su zbog težih povreda, a najviše lomova. Među njima bilo i stanovnika Sjedinjenih Američkih Država, Španije. 7 osoba je zadobilo lake tjelesne povrede, svi su zbrinuti medicinski, naši ljudski službenici su izašli na lice mjesta, također i Zavod za hitnu medicinsku pomoć njihova ekipa, kao i pripadnici profesionalne vatrogasne brigade. O ovoj saobraćajnoj nezgodi obavješten tužilaštvo kantona Sarajevo, čiji je tužilac izašao na lice mjesta i rukovodio uviđajem kojih su obavili naši policijski službenici, a također angažirani su i sudski vještaci, mašinske i saobraćajne struke koji će dati svoje mišljenje o nastanku i uzrocima ove saobraćajne nezgode. Nije dugo trajalo izvlačenje autobusa iz dvorišta Rizvanovića, niti je potrajalo normaliziranje saobraćaja na M17. Dok se sve vraća u normalno stanje, problemi porodice Rizvanović tek počinju. Kako dalje bez krova nad glavom? Aida Hadžimusić, N1, Sarajevo.